Dobar dan, ja sam Ogljeno, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o hooveringu u familiji. Znači, ovo je jako čest oblik hooveringa i jako težak oblik hooveringa, tako da sam mu posvetila dovoljno pozornosti, tako da čisto želim da malo razjasnimo, znači, ovdje neke momente i možda ukažemo na neke bitne značajke hooveringa unutar familije. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame do kraja. Hvala vam što me pratite na Patreon platformi. Hvala vam za super zahvale, hvala vam za donacije, hvala vam za divne komentare, hvala vam za svu podršku i hvala vam svima koji radite sa mnom. Znači, bilo individualno, bilo na edukacijama, znači sad nam uskoro kreće edukacija na temu suovisnosti i u biti mislim da je ona dosta od pomoći, čak i u ovim situacijama, znači hooveringa i u ovim, znači stvarno emotivnim roller coasterima, jel? Tako da, da pače, opis je u opisu videa, svi ste mi dobrodošli. Znači, idemo mi malo raditi, jel? Hoovering u familiji, o čemu se radi? Znači, hoovering nije limitiran, jel? Samo na romantične odnose. U romantičnim odnosima je taj hoovering nekako najočitiji, najlinearniji, najčešći i možda izaziva najviše drame. Međutim, hoovering je prisutan i u poslovnim odnosima. Oni koji su ga doživjeli će potvrditi da uopće nije ugodan, jel? A ono što je najteži dugoročno učinak ima upravo hoovering u familiji. Znači, hoovering je uvijek isto. Znači, to je postupak kojim nas narcis želi usisati natrag u neki odnos. Ako se ovo događa unutar obiteljskog sustava, sama ta pozicija bitno otežava ovu situaciju. Zašto? Zato što prije svega unutar familijarnog sustava je jako teško prekinuti odnos. Unutar obiteljskog sustava je jako teško otići no kontakt, osobito kada se radi o djeci, znači kada dijete želi otići no kontakt sa roditeljem narcisom, jer to je iznimno protuprirodno. I dijete koje to napravi mora imati ekstremno dobar i čvrst razlog da to napravi. Tako da se razumijemo. Međutim, isto je teško kada roditelj prekida odnos sa svojim djetetom i slično, znači sve su kombinacije moguće. Međutim, u familijarnom sustavu je to jako teško zbog tih bioloških spona koje su prisutne. Dodatno je teško zbog samog obiteljskog sustava. Jer mi onda tu imamo jedno praktično pitanje. Kako ću ne razgovarati sa ocem, a otići, ne znam, nećaku na krizmu? Znači, to su objektivne životne situacije koje se događaju. I u tom smislu je u obiteljskom sustavu jako teško održati taj neki prekid odnosa. I narcis u obiteljskom sustavu ima vrlo zgodne prilike za napraviti taj hoover. I šta je tu dodatno još bitno, kada se pokuša obnoviti odnos unutar obiteljskog sustava, ovo biva čak mnogo moćnije. Mi smo mnogo, mnogo više prijemčivi vratiti se tom narcisu, toj narcisi, ako se radi o odnosima unutar obiteljskog sustava. Zašto? Zato što mi zapravo želimo svi imati zdravu, funkcionalnu i sretnu familiju. I mi smo skloni mnogo brže angažirati nadu ako se radi
o familijarnom sustavu. Znači, to je problematika, jel, hoveringa unutar obiteljskog sustava. Ono što je s druge strane možda zgodno, možda ono što vam možda ide na ruku je što u obiteljskom sustavu prije ili kasnije dođe do neke situacije kada vi ne možete izbjeći taj neki susret. Znači, u obiteljskim sustavima mi najčešće govorimo o limitiranom kontaktu. Znači, no kontakt je rijedak u obiteljskim sustavima. Šta tu bude dobro? Ako je distanca vaša bila dovoljno intenzivna, dovoljno duga i vi ste se zacijelili, vi ćete vidjeti te ljude za ono što oni uistinu jesu. Znači, jer ćete imati taj neki odmak. I na taj način ćete zapravo sami sebi dati, sami ćete sebe, znači, ponovno uvjeriti da je inicijalna odluka bila ispravna. Tako da ima tu nekih povoljnih aspekata na koje ne nailazimo u partnerskim odnosima, koji su jako često limitirani nam na manji broj ljudi. Jel? Kako se u obiteljskom sustavu, kako ide ovaj hoovering? On je najčešći kroz krivnju. Znate, to su one grozne rečenice kada vam ta članica obitelji kaže: što si, sad si odjednom predobar za nas, jel da? Mi ti više ne valjamo. Jesi ti zaboravila svoje korijene? Kako možeš napustiti familiju? Kako možeš okrenuti leđa familiji? Ko to radi? Vidite sad. Sad si uspješna i zaboravljaš na ljude koji su sve žrtvovali da dođeš do te razine. Znači, otprilike znate, možete da pače ostavite u komentarima ako nažalost čujete, znači, takve rečenice, to je strašno. To je strašno i strašno je do kojih, znači, koliko daleko unutar familije, znači, ti toksični članovi, znači, koliko daleko su skloni ići da izazovu u vama osjećaj krivnje i da vas zapravo opet uvuku u te stare narative. I ono što je strašno je da mi jesmo skloni, mi jesmo prijemčivi, znači, tom osjećaju krivnje i mi smo skloni dati se, mi smo skloni nadati se. Ono što je strašno je što u svim slučajevima, znači, ovo izazivanje krivnje obično ide zapravo strašnim iskrivljavanjem istine. Ja znam jedan slučaj, znači, kada su čovjeku, znači, čovjeka je familija stalno, i mislim da su ovi slučajevi zapravo dosta česti, stalno optuživala da mi smo te školovali, jel? I taj čovjek, mislim, to je u biti istina, ali ne potpuno. Što je najgore, tu uopće nije bila potpuna istina. Međutim, taj čovjek, mi smo razgovarali i on je bio u potpunosti uvjeren, on uopće nije propitivao tu činjenicu. I njemu su roditelji cijeli život, jel, to nekako spočitavali. Mi smo te školovali, jel? Međutim, tako mi razgovaramo i šta se pokaže kao istina? Kao objektivna istina, znači, kao činjenice se pokaže da je prije svega on bio učenik generacije, što znači, ja njemu kažem, vi kao roditelj, šta čini roditelj ako mu je dijete učenik generacije? I on meni onako kaže: pa školu je to dijete, mislim, to je poanta. I ja kažem: pa da, mislim, to je dužnost roditelja. Znači, prvo to.
Drugo se ispostavi da je on sve vrijeme školovanja radio. To znači da ako pričamo o tom nekom školovanju, ti roditelji su njega školovali 50-50. I onda se dovodi zapravo u pitanje koliko je istinita ta njihova tvrdnja mi smo tebe školovali. Međutim, oni su to stalno koristili da u njemu izazovu taj osjećaj krivnje i taj osjećaj dužnosti. I dalje se ispostavilo da čim je završio školu i odmah se zaposlio, jer mislim, ono jednostavno je jako uspješan u karijeri, on je stalno podržavao, znači, tu familiju. U prijevodu, on je isplatio tih 50% troška školovanja otprilike, ne isplatio, nego preplatio, i to faktor X. Razumijete? Međutim, zašto ja pričam ovu priču? Zato što on uopće nije razmišljao u objektivnim, u činjeničnim okvirima. Njemu je stalno samo bilo u glavi kako oni njemu stalno spočitavaju: mi smo te školovali, ti si nezahvalan, ti ovako, ti onako, ti si zaboravio ko si, ti si zaboravio na nas. A zapravo činjenica je da su oni davno zaboravili na njega. Tako da, ovo je jedna ilustracija koliko je toksična, koliko je teška, koliko je kompleksna, znači ta situacija hooveringa kada se događa u familiji, i koliko je nama potrebno ustrajnosti, racionalnosti i tog nekog hladnog razmišljanja da uopće izađemo iz tog narativa. Tako da, ako imate ova iskustva, prije svega meni je žao, jer mislim da je to stvarno najgori oblik hooveringa i ovo su jako teške pozicije. Međutim, angažirajte uvijek istinu i činjenice, baš ih onako kirurški precizno i rigidno analizirajte činjenice. Znate kako, tražite istinu, istina nas oslobađa, jel? Tako da nemojte to zaboraviti. Hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam na komentarima, da pače iskomentirajte nekako. Mislim da je ovo zahvalna tema, jel? Nažalost. Hvala vam, znači, na komentarima, hvala vam na podršci, hvala vam što me pratite na Patreonu, hvala vam na super zahvalama, hvala vam što radite sa mnom, bilo individualno, bilo u mojim edukacijama. Znači, uskoro imamo edukaciju na temu suovisnosti. Svi ste dobrodošli. Ja vam se jako, jako veselim i našem putovanju koje počinje uskoro. A do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!